Dan, poštovani gledalci, pratite Trsteničku hroniku radio televizije Trstenik. Moje ime je Sanja Stanojević. Danas je održana centralna svečana skupina Ade u Rujišniku, a manifestaciju otvorio predsjednik opštine Trstenik Miroslav Aleksić. Peta po redu manifestacija Dani Kupine u Rujišniku okupila je veliki broj posetilaca i gostiju koji su prisustvovali ovom događaju, značajnom za samo selo, ali i za celu opštinu Trstenik. Manifestaciju je otvorio predsjednik opštine Miroslav Aleksić i tom prilikom je rekao. Ovo je, čini mi se, jedan mali jubilej ove Kupinijade u Rujišniku i vi morate da nastavite da negujete ovu tradiciju jer ste i vi pioniri opštine Trstenik. Čini mi se da druga sela nisu imali hrabrosti da urade nešto slično, bilo je pokušaja, ali je vaša opstala i vi morate da nastavite da gajite ovu tradiciju, pre svega u čast onoga od čega velika većina vas žive, to je Kupina, a s druge strane i zbog toga što na ovakav način žive sela. Vi imate 3 dana manifestaciju kojom se ponosite i vi i mi kao opština Trstenik. I mi ćemo pomoći uvek u organizaciji ove vaše Kupinijade i ja bih volio da ona sljedeće godine bude još bolja i svake naredne još bolja i da ima se više posjetilaca. Pored predsjednika opštine, svečanosti je prisustvovao i predsjednik Skupštine opštine Trstenik, gospodin Milić Pavlović sa saradnicima, kao i predstavnici trsteničkih preduzeća i ustanova, meštani i značajni gosti. Veoma smo zadovoljni kako protiče manifestacija. Imamo goste sa raznih strana, Kruševca, Jagodine, Rekovca i imamo specijalne goste iz Ruske ambasade. U kulturno-umetničkom delu programa nastupili su članovi KUD-a Živojin Vukadinović iz Medveđe, folklornog ansambla Čuturice iz Riđevštice, a Zdravicu Dobrodošlice govorio je Slava Ljubristić. Organizovana je i prezentacija proizvoda od Kupine, kao i stručno predavanje vezano za proizvodnju Kupine. I ove godine sprovedeno je takmičenje za najbržeg berača Kupine, gde je učešće uzelo 25 takmičara. Dani Kupine u Rujišniku biće nastavljeni i u petak 3. avgusta. Uprkos problemima, proizvodnja kupine u trsteničkom kraju opstaje uz primjenu savremenih metoda gajanja i udruživanje proizvođača, istakli su učesnici i gosti manifestacije Dani Kupine u Rujišniku. Izložba kupine i proizvod od kupine koje je održano u okviru manifestacije Dani Kupine u Rujišniku pokazala je dugu tradiciju i zainteresovanost mnogih domaćinstava za proizvodnju ovog voća. Kupina se u Rujišniku gaja od pred 20 godina, s tim što smo počeli sa sortom Tom Free. Mada posle kad je se nastala ova sorta Čačanska, to je zasađeno, odmah smo pratili razvoj nauke i tehnologije, da prešli smo i na nju. Tako da sad imamo oko 50% Tom Free-a, 50% Čačanske. Samim tim, kako evo opet nove sorte izlaze i dalje, evo već se trudimo da pratimo i da idemo dalje i mi. Za uspešnu proizvodnju kupine proizvođačima je neophodno udruživanje. Počeli smo da, što se tiče terena, zadruge koje su specijalizovale svoju proizvodnju, uspeju da opstanu na ovako turbulentnom tržištu. Tako da je, eto, možda jedna ideja, ljudi su se okupili oko zadruge, da li je Kupina da bude taj njihov brend koji bi formirali kao zadružen proizvod, da bi na prvo mesto imali količine i da budu, naravno, kvalitet i kontinuirani zadružen proizvod. Tako da, uz pomoć, želeo bih da istaknem i rad lokalne samouprave. Sve više lokalne samouprave prepoznaju značaj zadrugarstva, lokalna samouprava u Trsteniku pomaže zadrugarstvu. Proizvođači iz Rujišnika su se najvećom pažnjom prisustvovali predavanju o gajanju kupine i o voćarstvu koje je održao dr. Ivan Glišić sa Agronomskog fakulteta iz Čačka. I ja bih iskoristio priliku danas da sa zainteresovanim proizvođačima porazgovaram malo na temu proizvodnje kupine, novog sortimenta, da vidimo koji su to glavni problemi koji muče proizvođače, da vidimo koje su to nove sorte kupine koje bi možda mogli da uvedemo, jer je ovaj kraj generalno
Pomoravlja poznat kao kraj u kome se kupina dobro gaji. Bez obzira na sve probleme, proizvodnja kupine u Ruišniku opstaje i prenosi se na mlade generacije, što je ove godine pokazalo i učešće većeg broja mladih na takmičenju u branju kupine. Prvi sekretar Ruske ambasade Valentin Koljasijev posjetio danas opštinu Trstenika. Uvaženog gosta primili su predsjednik opštine Trstenik Miroslav Aleksić i predsjednik skupštine opštine Milić Pavlović sa najbližim saradnicima. Na sastanku su vođeni razgovori o saradnji na planu kulture i izučavanju ruskog jezika. Na sastanku je također istaknuta zainteresovanost ruskih gradova za veću saradnju sa Trstenikom, pre svega na planu uvoza naših poljoprivrednih proizvoda i prerađevina od voća i povrća. Nakon sastanka u lokalnoj samoupravi, gosti iz Ruske ambasade i predsjednik opštine Trstenik zajedno su obišli manifestaciju Dani kupine u Ruišniku. U toku su radovi na izgradnji novog i na čišćenju postojećih jezera na izvorištu Zvezdan. Radovi teku planiranom dinamikom, a završetak se očekuje za 20 dana, nakon kojih bi građani osjetili poboljšanje vodosnabdevanja, na koje se apeluje da racionalno troše vodu i tako izbjegnu rizik od eventualnih restrikcija. Trsteničani ne mogu da zaborave prošlogodišnje višemesečne restrikcije vode koje su prouzrokovane najtežom hidrološkom situacijom u poslednjih 10 godina. Stoga je lokalna samouprava preduzela konkretne korake ka dugotrajnom rešavanju ovog problema. Već izvesno vreme vodoprivredno preduzeće iz Ćuprije izvodi važne radove na čišćenju prvog i na pretvaranju drugog u infiltracijeno jezero. Radi se skidanje sloja sa leve i desne strane obale jezera. Ovo je takozvana taložnica, koja se sada u toku ovih radova pretvara u infiltracijono jezero, znači, ali evo ono se iscrpljuje, tek još je nivo veliki, tako da očekujemo za par dana da krenu radovi i na tom jezeru. Danas je 13. dan već kako se radi. Na naše zadovoljstvo imamo dobru saradnju sa izvođačem radova, imamo dobru saradnju sa nadzorom. Što se nas tiče, mi smo odredili i lice koje koordinira sa izvođačem i sa nadzorom, a to je gospodin Ljubomir Stefanović, upravnik vodovoda. Prva mera koju opština Trstenik finansirala je ugradnja 16 piezometara na izvorištu Zvezdan po rasporedu koji je dobijen od Instituta Jaroslav Černi. Sam završetak ovih radova sigurno će značiti pravi put ka trajnom rešenju dugogodišnjeg problema sa vodosnabdevanjem. Isteći će se uslovi da i ostala sela u blizini Trstenika koje nemaju vodovod konačno dobiju vodu. Završetak radova bi trebao po sadašnjoj dinamici da bude za 20 dana. Samim tim povećat će se kapacitet izvorišta, time ćemo dobiti više vode za naše građane, a nadamo se i sa ovim projektom i ovim, a i naredni što ima za izgradnju 4. i 5. jezera, da ćemo moći i da proširimo, znači, mrežu, tako da će u narednom periodu, kažem, nadam se, moći da dobiju i neka naselja koja sad nema vodu, kao što su Odžaci i ostali koji budu zainteresovani. Zbog visokih temperatura i nenamenskog korišćenja potrošnje vode u poslednjih dana drastično je porasla, tako da postoji realna opasnost od uvođenja restrikcije vode. Iz tog razloga iz preduzeća Komstan apeluju na sve sugrađane da racionalno troše vodu kako bi se smanjila opasnost od uvođenja nepopularnih restriktivnih mera. Prelazimo i na kulturna dešavanja. U Kulturnom centru Vrnjačke banje u Zavičajnom muzeju Zamka kulture sutra, 2. augusta, biće održan tradicionalni koncert Odabrani za odabrane, a ulaz za ovaj događaj je besplatan. Od danas do 4. augusta održava se 44. sabor Prođoh Levač, Prođoh Šumadiju. Danas počinje sa radom 22. likovna kolonija i takmičenje Zlatni glas Srbije. Petak je rezervisan za veče folklora, a subota za izložbu knjiga Narodni višeboj i Jankove dane. Svečano otvaranje sabora biće u subotu 3. augusta u porti manastira Kalenić u 17 sati. U nedelju će biti održana liturgija, takmičenje u pripremanju starih jela, domaće radinosti, starih zanata i zdravičara, kao i svečani defile kulturno-umetničkih društava, posle čega će uslediti bogat program na letnjoj pozornici.
Prelazimo na sport. Nakon 12 dana, sinoć je na Omladinskom trgu na programu bila sama završnica trećeg po redu tradicionalnog turnira Streetball Challenge Trstenik 2013. na kome je prvo mesto osvarila ekipa Basket Akademije iz Kraljeva. Najboljim ekipama u četiri kategorije uručene nagrade i priznanja, kao i zahvalnice onima koji su pomogli organizaciju ove sportske manifestacije. Preko 500 ljubitelja magične igre pod obručima zaista je uživalo u fantastičnom finalu u seniorskoj kategoriji između dve jako kvalitetne ekipe Ćala Koala iz Vrnjačke Banje i Basket Akademije iz Kraljeva. Igrala su se sva tri basketa u kojima je viđeno puno uzbuđenja, drame, borbenosti i lepih poteza, jednom rečju sve ono što krasi ovaj sport. Iako su poveli sa 1:0, Igor Kesar, Miloš Knežević i drugovi iz ekipe Ćala Koala, uspeli su akademci preko neverovatnog Nikole Otovića uz pomoć Nikole Biloša da preokrenu rezultat. Igrao se produžetak od 5 minuta gde su više koncentracije imali igrači iz Kraljeva i rezultatom 24:21 stavili tačku na i na treću u zastupnu titulu. Finale je bilo, da kažem, očekivano zato što su se otprilike dve najbolje ekipe izdvojile i došli su do samog kraja. Pružili smo, da kažem, priliku, eto, dobro i da kažem publici u Trsteniku koja poznaje košarku da gledaju jedno uzbudljivo to finale i mislim da je Zinijansu bolja ekipa večeras pobedila. Kako ste videli samo izdanje ovogodišnjeg turnira, njegovu organizaciju i njegov sam kvalitet? Ovo je zaista treća sreća bila i zaista je najbolje do sada organizovano finale. Publika je bila zaista na zavidnom nivou. Bilo je sve ono što, da kažemo, slikava taj ulični basket, da ima i psovki i gurkanja i nekoliko puta čak incidentne situacije, ali to su stvari koje karakterišu ovaj street basket. Najboljim ekipama u četiri kategorije, veterana, juniora, kadeta i seniora, nagrade su uručili Aleksandar Ćirić, pomoćnik predsednika opštine Trstenik, dr. Vladan Miodragović, član opštinskog veća zadužen za sport i omladinu, Radojko Pavlović, predsednik Sportskog saveza i Marko Radović ispred Kancelarije za mlade, dok je u ime odličnog organizatora zahvalnica za pomoć organizaciji uručio Nikola Ćurčić, predsednik inicijative Mladih Trstenika. Imali smo dosta prijatelja, dosta donatora i učesnika u organizaciji. Svi smo skupili snage, znanje, iskustva i sproveli ovaj turnir i nadam se da su ljudi uživali u 12 predivnih dana. Bilo je četiri kategorije, seniori, juniori, kadeti i veterani, preko 150 učesnika. Na kraju opšti je utisak da su svi posetioci imali priliku da uživaju na ovom turniru, koji polako ali sigurno iz godine u godinu zauzima posebno mesto na sportskoj mapi našeg grada. U Većnici Narodnog univerziteta održana konferencija klubova opštinske fudbalske lige Trstenik. Dogovoreno je da novo prvenstvo započne 18. avgusta, a liga će ove godine brojati čak 17 klubova. Redovnoj konferenciji klubova opštinske fudbalske lige Trstenik prisustvovalo je 16 od 17 predstavnika klubova koji će se takmičiti u narednoj takmičarskoj sezoni. Nakon izvlačenja takmičarskih brojeva, predstavnici klubova usaglasili su se da novo prvenstvo započne 18. i 19. augusta sa čak 17 klubova. Od nove sezone takmičiće se i 6 novih klubova koji su osnovani tokom leta i registrovali u nadležnim agencijama. To su fudbalski klubovi Stragari, Jedinstvo i Stopanje, Borac iz Božarevca, Sloboda 1948 iz Mijajlovca, Ruišnik i Borjak 2013 iz Okruglice. U prvom kolu sastiće se Omladinac Ugljarevo Mladost MD, Borac Božarevac Sloboda 1948, Jedinstvo Ruišnik, Vinogradar Borjak 2013, Jugović i Topoljak, Stara Čaršija Omladinac Odžaci, Polet 57 Stari Trstenik, Moravac S74 Omašnica, dok će Stragari biti slobodni. Na konferenciji je sekretar Sportskog saveza Ranko Obradović obavestio predstavnike klubova i rukovodstvo Opštinskog fudbalskog saveza da će klubovi u narednoj sezoni u finansiranju moći da računaju do 50% sredstava od lokalne samouprave. Za novog starog predsednika konferencije klubova izabran je Momir Jeftić, predsednik fudbalskog kluba Vinogradar iz Rilca. Na igralištu za male sportove osnovne škole Velika Drenova u Stragarima 7. avgusta počinje noćni turnir u malom fudbalu Stragari 2013. Turnir će se igrati u seniorskoj i juniorskoj konkurenciji. Prijave i uplate ekipa vrše se do 6. avgusta na brojevima telefona 062 29 2431 i 063 7039 084. Kotizacija za seniore je 5.000, a za juniore 2.000.
dinara. Nagradni fond za prvo mesto je 100% od uplate plus bonus od organizatora i sponzora ovog turnira. I da čujemo kakvo nas vreme očekuje narednih dana od Mirke Bojčetić. Kako nam meteorolozi najavljuju, u narednom periodu neće doći do osveženja u našim krajevima. Danas u večernjim časovima doći će do prolaznog naoblačenja, ali bez padavina. Sutra minimalna temperatura od 12 do 19 stepeni, a maksimalna dnevna do 35. podeljka. Možemo da očekujemo i slab do umeren severozapadni vetar. Narednih dana tropski toplo sa maksimalnom temperaturom do 38 stepeni. Sledi jedna servisna informacija. Zbog održavanja manifestacije Dani Kupine u Ruišniku, do večeras do 24 sata za vozila će biti zatvoren deo lokalnog puta kroz ovo naseljeno mesto. Saobraćaj će se odvijati obilaznim saobraćajnicama oko naselja prema postavljenoj saobraćajnoj signalizaciji. Pratili ste Trsteničku hroniku Radio Televizije Trstenika, naša naredna informativna emisija u 20 sati dnevnik. Do tada prijatno.